Od svog osnivanja 1975. godine, Atletski klub Prijedor iznjedrio je mnogo zvučnih imena iz svijeta atletike, a najveći uspjeh mu je omasovljavanje mladim naraštajem, koji je u posljednje vrijeme, prema riječima Marka Golubovića, predsjednika Atletskog kluba Prijedor, sve više zainteresovan za ovaj sport. Godina na izmaku, kako ističe, bila je veoma uspješna. Iako sa skromnim budžetom možemo reći da smo godinu završili uspješno, klub nema dospjelih neizmirenih obaveza, a uspio je da ode na sva takmičenja koja se bila u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, a zatim bio je u inostranstvu što se tiče Slovenije, Bovec i Novo mjesto i u Beogradu bio na Bilom krosu. Možemo biti zadovoljni, na tim takmičenjima osvojili smo blizu 100 medalja, tako da klub stvarno ima čime da se ponosi. Na skupštini je razmatran izvještaj o radu, finansijski izvještaj, stav nadzornog odbora po pitanju izvještaja i program rada za narednu godinu.